إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة فمن أطاعه فقد هدى ومن عصاه فقد غوى اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإن خير الزاد التقوى وأطيعوا الله والرسول لعلكم تفلحون فقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد دراغا براشو institucija porodice, institucija braka je sunnet, običaj svih poslanika, ne samo sunnet Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer kaže uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجْعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً I mi smo prije tebe Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam slali poslanike. Oni prijašnji poslanici, isto tako kao i ti Muhammede, sallallahu alaihi wa sallam, imali su žene, imali su djecu. Jer, braćo moja draga, nema u historiji čovječanstva stabilnog društva bez stabilne porodice, bez stabilnog braka, bez porodice, žene i djece koje su sačinjava temelj tog jednog društva. Zato Allah subhanahu wa ta'ala je davao i poslanicima koji su bili vođe, koji su bili usmjerivači, koji su bili upućivači, da oni isto tako imaju porodice i da pokažu ljudima, da pokažu narodima koji su dolazili kako treba čovjek da živi na ovome dunjaluku, jer su morali pokazati cjelokupan sistem čovjekovog života, kako će ga provesti čovjek na ovom dunjaluku. Zato je davao, zato je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala propisao svakom poslaniku da ima porodicu, da ima brak i da ima djecu. I to, braćo moja draga, je osobina isto tako vjernika. Jer Allah subhanahu wa ta'ala opisuje vjernike da upućuju dobu, da moli Allah subhanahu wa ta'ala za te svoje porodice, za tu svoju ženu, za tu svoju djecu. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala opisujući mu'mine, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ. Oni koji govore, vjernici, šta govori u svojim domama? Gospodaru, daj nam da budemo sretni, da nas raspoloži naša žena, da nas raspoloži naša djeca. Jer, braćo moja draga, hajli dijete, dobro dijete, poslušno dijete, jeste jedno od najvećih blagodati Allah subhanahu wa ta'ala koji podari čovjeku vjerniku na dunjaluku. Malo šta čovjeka može usrećiti, malo šta čovjeka može zadovoljiti na dunjaluku. Malo šta mu može dati takav rahat u ovom dunjalučkom životu, kao što mu može dati hajli poslušno dijete, koje ga obveseli, koje ga razveseli, koje mu pripomogne. Zato Allah subhanahu wa ta'ala opisuje vjernike da moli Allah azza wa jal da im da na ovakav jedan način sreću preko njihovi porodice. Zato, braćo moja draga, čovječanstvo, kada je počelo gubiti ovaj temelj, gubiti porodicu, krenuo je nizbrdo. I nijedna kultura, nijedna civilizacija u istoriji se nije srušila, a da tom rušenju nije prethodilo rušenje porodici, razvrat u porodici, rušenje djece, rušenje žena. Pogledajte. I ova sada kršćanska zapadna civilizacija, ako možemo tako da kažemo, strmoglavo juri u ponor. I ona će sigurno propasti, jer propada im porodica. Pogledajte demonstracije
koji su bile juče ili prekuće. Najmasovnije u historiji Amerike, pet onih homoseksualaca, nastranih ljudi, braćo moja draga, koji ne znaju šta znači porodice, koji ne znaju šta znači ono što Allah subhanahu wa ta'ala stvorio kod svakog čovjeka, kod svake žene. Oni su juče protestovali, tražili nekakva prava. Svakodnevno možemo pročitati, vidjeti na televiziji. Silovanje je već postalo normalna stvar. O bludu da ne govorimo. Čak i homoseksualizam. Ali sve više i više možemo da pročitamo, braćo moja draga, napast oca na kćerku. Gdje se dešavaju incesti. Gdje majka zatrudni na zapadu, braćo moja draga, sa rođenim svojim sinom. To je nepoznato u islamskom svijetu. To je nepoznato među muslimanima. To je nešto što ljudski um ne može da shvati. Ali može shvatiti nevjernički um. Može shvatiti um, braće moja draga, koji ostavi uput u Allaha subhanahu wa ta'ala. Koji ostavi vjeru Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer nema grijeha nakon kufra. Šta god čovjek uradi nakon nevjerstva, nemoj mu se čuditi. I nema sramote i nema grijeha za takvog jednog čovjeka. Zato kažemo, braće moja draga, moramo shvatiti ovaj temelj koji nas podučava Allah subhanahu wa ta'ala kroz Kur'an. Kaže Imam Šafija, rahmetullah alejhi, i on je jedini od islamskih učenjaka gdje ćete naći, da kaže da je ibadet bolji od braka. Na fila. On samo kaže, dok svi ostali učenjaci mimo imama Šafije kažu da je brak, braćo moja draga, porodica, formiranje porodice, bolje, vrijednije djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, čak od dobrovoljne na fili. Od dobrovoljnog posta, od dobrovoljnog namaza, od učenja Kur'ana. To je stav općenito ashaba Allahu poslanika sa sebe. To je stav, braćo moja draga, općenito svih imama, mimo kaže imama Šafije. Zato kaže Omer radi Allahu ta'ala anhu, la yunun nikah illa ajzun au fujur. Neće zapriječiti čovjeka da se oženi osim da je nesposoban, impotentan čovjek pa ne može da se oženi, ili čovjek koji je griješnik, koji je sklon grijehu, ide u blud, pa nema potrebe da se oženi. A Abdullah ibn Abbas, radi Allahu ta'ala anhu, braćo moja draga, kaže, la yatimu nusuk, an nasik, hatta yatazawwaj. Ne može čovjek potpuno obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, dok ne upotpuni svoj bračni život. Jer čovjek, koliko god bio dobar vjernik, koliko god nastoje obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, biva nepotpuna ličnost. Kažu komentatori ovog citata, riječi Ibn Abbasa, radi Allahu ta'ala anhu, da čovjek ne može biti skoncentrisan u srcu prema Allahu subhanahu wa ta'ala zbog strasti koje je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, braćo moja draga, dok ne bude upotpunio tu svoju dužnost na neki način. Pa pogledajte onda kršćanske monahe koji su ostavili ovu instituciju braka svih poslanika koji su bili prije nas. Kako onda oni mogu ispravno obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako mogu, braćo moja draga, celibatstvo koji su uveli, koji Allah subhanahu wa ta'ala spominju u Kur'anu, wa rabbaniyatin ibtada'uha, ma katabna 'alayhim. Oni su izmislili to, uveli to. Nismo mi to propisali. Isa alejhisselam jeste uzdignut Allahu subhanahu wa ta'ala prije nego što se oženio. Ali kažu učenjaci, jedan od razloga dolaska Isa alejhisselam pred sudnji dan jeste, braćo moja draga, između ostalo, što će slomiti krst, što će ubiti svinju, što će, braćo moja draga, ubiti deđala i tako dalje. Braćo moja draga, jedan od razloga je da će se oženiti. Jer Isa alejhisselam uzdignut kao momak, nije se ženio, pa će doći između ostalog na dunjaluk, spušten sa nebesa, na krilima dva meleka, kod bijele džamije, istočnom dijelu Damaska, kao kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, između ostalog da upotpuni ovaj sunnet svih poslanika. I zato, braćo moja draga, pogledajte kako onda jedna takva vjera koja poziva celibarstvu, najbolji ljudi, jer oni smatraju svoje najbolje ljude, oni koji se ne ženi, na ovakav jedan način, kako ta vjera može uopće biti vjera. Zato, Abdullah ibn Omer, radi Allahu ta'ala anhuma, inače imao mnogo djece, znao je sakupiti svoju djecu, muškarce pogotovo, i reći im, djeco draga, ženite se čim budete u mogućnosti. Jer čovjek kad padne u grije, čovjek kad počinje blud, ode od njega iman, ode od njega vjera, kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poznat vam je hadis. I s te strane, braćo moja draga, moramo povesti računa o tim stvarima. Ovdje želim napomenuti jednu meselu, jedno pitanje koje je možda rašireno, jedno shvatanje kod ljudi. A to je, braćo,
kada se desi da čovjek ili žena ostanu nakon smrti svoga bračnog druga. Jer u većini slučajeva umre neko, znači prije. Umre žena, pa ostane čovjek, ili umre muž, pa ostane žena iza njega. Jer imamo jedno shvatanje kod našeg naroda, da je sramota da taj čovjek udovac ili udovica se uda. Pa imate konflikte u porodici, gdje ćerka zna doći reći babi, koji je ostao udovac nakon njene majke, da neće halaliti, prave probleme, sprečavaju čovjeka itd. itd. Braćo moja draga, to su džahilijeske stvari. To su stvari koje nemaju veze sa vjerom. To je stvar koja nema nikakve veze sa sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sa praksom ashaba. Jer mnogi od ashaba u poznoj starosti se znali oženiti. Omer radijallahu ta'ala anhu oženio je ćerku od Alije radijallahu ta'ala anhu, koja je bila djevojčica, bio je halifa, imao je preko 55 godina tada. Pa je poslao Alija svoju ćerku, jedva je onaj, nakon što je poslala punoljetna, kaže otiđi tom i tom. Čovjeku nije ni znala da je udao, tako dalje. Pa kada se vratila, kaže poslao sam je starcu. Što jasno pučuje da Omer radijallahu ta'ala anhu kao star čovjek se oženio. Atika binti Zid, koja je bila udata prvo za Džaferom ibn Abi Talibom, radijallahu ta'ala anhu. Pa kada je poginuo u bici na Muti, braćo moja draga, udala se kasnije za Omera. Pa kada je Omer radijallahu ta'ala anhu poginuo, udala se za Aliju radijallahu ta'ala anhu. Tri puta, tri braka imala je za sebe, na ovakav jedan način. I nema sramoti u tim stvarima. Ali mi često puta, braćo moja draga, ostavljajući sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dovodimo ljude u nezgodnu situaciju. Smatramo da je nešto sramota, a nije kod Allaha sramota. Kako može biti onda kod ljudi? Kako može biti sramota u selu, u mahali i tako dalje? I spremni smo možda da činimo zulum svome babi, što ne možemo prijeći preko toga da se čovjek oženi nakon naše majke, ili da se majka uda ako ima potrebe za takvim nekim stvarima, ona je za hatur oca i tome slično. Braćo moja draga, moramo izbacivati džahilijske običaje, jer čovjek mora da zna da je propis ono što kaže Allah i kaže poslanik, a ne ono što kaže mahala, ne ono što kaže selo, ne ono što kaže narod, jer većina ljudi je, braćo moja draga, uvijek u zavlodi, u stranputici. Većina ljudi slijedi običaje. Inna vajedna aliha aba, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za mušike da govore, mi smo našli naš narod na jednom putu. Naš narod je neke stvari sebi shvatio, naš narod je to sebi ukorijenio, i onda što god dođe mimo tih korijena, mimo tih mahalske priče, mimo tih mahalske običaja, kažu da nije u redu. Ko kaže da nije u redu? Nije u redu ono što kaže Allah. Ono što kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa makar, braćo moja draga, svi ljudi rekli, čitavo selo reklo da je nešto u redu. I obrnuta stvar. I s te strane, kažem, ako vedimo računa ovom jednoj džahilijskoj navici, džahilijskom običaju koji se nalazi među našim narodom. Jedan od islamskih učenjaka spominje pet tih osnovnih koristi, braćo moja draga, braka, a jedno, naravno, prema prvom mjestu, jeste dijete, potomstvo koje dolazi. Na početku školske godine, u okupiranom dijelu Bosne i Hercegovine, preko 70 škola je zatvoreno. Pazite, u okupiranom dijelu genocidnoj tvorevini je 70 škola zatvoreno jer nemaju više djece da mogu oformiti razred. Mnogo je sada njihovih radnika, prosvjetnih radnika koji su ostali bez posla. Šta to upućuje? Upućuje, braćo moja draga, da hvala Allahu subhanahu wa ta'ala muslimana, bošnjaka, sve više i više mlade djece dolazi. Priraštaj postoji. Mi ne znamo više kako iznaći rješenje da otvaramo nove škole. Čak i u mjestima gdje su muslimani manjina, pojavljaju se potrebe za otvaranje novih škola. Oni zatvaraju, bez obzira što je prije mjesec dana njihov preko Drine tamo predsjednik došao, napalio, otvorio školu, braćo moja draga, nazvali je Srbija. Mogu otvarati na takav jedan način, ali zapamtite, ako budu muslimani slušali hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem slijedili na ovakav jedan način, koristili, odnosno iskorištavali koristi ovog braka, plodove, sigurno, braćo moja draga, da to dijete, da ta djeca, da to potomstvo koje dolazi iz čestitih porodica, inša Allahu ta'ala će odigrati veliku i značajnu ulogu kada je u pitanju opstanak Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. Također, jedna od koristi braka, braćo moja draga, jeste formiranje kući. Jer, pogledajte,
Kad mladiću, momku možda, od 20, 25 godina, nije bitno, natovarite teret na leđa, kad mu date da još nekoga vodi, onda čovjeku dolazi tada osjećaj odgovornosti. Tada čovjek počne da razmišlja svojom glavom, nema više babe, nema više majke. Tada čovjek postaje ozbiljna ličnost, počne da razmišlja za nafaku. Pa kada mu dođe dijete, postaje na jedan način stariji, ozbiljniji. To upućuje, braćo moja draga, da isto tako taj brak nosi iz svakog jednog aspekta korist. I onda, naravno, čovjek se trudi, trči za nafakom, pravi kuću. I sigurno, to je jedan od razloga, braćo moja draga, da čovjek ne skrene sa pravog puta. Jer duša, ako ne budeš je zaposlio čime treba, ako ne budeš zaposlio svoje dijete u hajr, ne bude išao za korisnim stvarima, sigurno će otići tamo gdje ne treba. Zato kažu učenjaci, dušu ako ne zaposliš sa čime treba, sigurno će te ona sama zaposliti sa onim čime ne treba. Jer duša nikada ne miruje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje. Alhamdulillah, rabbil alamin, wa salihu wa salimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd. Braćo moja draga, došao hadis koga bilježi ima Muslim u svome sahihu. I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Men ala jarijetain. Ko bude odvojio dvije djevojčice. Dvije kćeri svoje. Hatta tabluga. Sve dok ne postanu punoljetne. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, doći na sudnji dan, eta yawm al-qiyama, ana wa huwa hakeza. Ja i on ćemo biti ovako. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spojio ova dva prsta. Dvije curice, dvije kćeri, koje ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, je često puta, čak i kod nas, na nekim područjima Bosne, imate svatanje da je sramota ili mu nije baš drago kad mu dođe žensko dijete i tome slično. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko bude odgojio dok ne budu postale punoljetne, pogledajte, izvedi na selamet, braćo moja draga, dvije kćeri svoje, doći na sudnji dan ja i on za jedno ovako. A druga predaja, hadis bilježi Ibn Hibban u svome sahihu, braćo moja draga, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko bude odgojio tri kćeri, ili dvije kćeri, čak i dvije kćeri, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i bude prema njima lijepo postupao, pogledajte, i bude se bojao Allah subhanahu wa ta'ala, ući u džennet. Lijepo postupao podrazumijeva, braćo moja draga, ne čini je zuluma, jer zna se desiti da znamo napraviti ženskom djetetu zulum u odnosu na mušku, gdje znamo često puta ostaviti i miraz, nasljedstvo veće, kaže njoj ne treba, ona sudala i tako dalje. Ili se prisiljava kćerka, ili se direktno ili indirektno usmjerava da halali, da ostavi nasljedstvo svome bratu i tako dalje. Braćo moja draga, sve to nepravda, sve to zulum. Ono što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao njoj, to je njeno. To podrazumijeva, braćo moja draga, lijepo ponašanje u svakom aspektu. Bez pravljenja razlike između muške i ženske djece, ući će u džennet. Ko se bude bojao Allah subhanahu wa ta'ala za te tri kćeri ili dvije kćeri, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ući će u džennet. To je prilika, braćo, svima nama i mnogima od nas, da na takav jedan način, braćo, pokušamo sebi zaraditi džennet na sudnjem danu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše kuće, da popravi naše porodice, da imamo jake, stabilne muslimanske familije, muslimanske porodice. Donosi salavat na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer ko na njega donese jedan salavat, Allah subhanahu wa ta'ala na njega donese 10 salavata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Koji ne razumije, narod koji ne gleda stvarnost, koji ne gleda što se dešava, može ponovo doživjeti da mu se desi ono što mu se desilo od 92. do 95. godine. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi stanje muslimana, molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimana na svakom mjestu, molim Allah subhanahu wa ta'ala
da ostane ovdje islam na ovim prostorima do sudnjega dana. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum sami'an fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Donosi salavat na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na njega donosi jedan salavat Allah subhanahu wa ta'ala, na njega donosi 10 salavata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa ladhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu.